Dobran večer u Dnevniku TV1. Dobar večer poštovani gledaoci. Iza nas je mjesec u kojem su muslimani širom svijeta izvršili svoju treću islamsku dužnost. Ispostili mjesec Ramazan. Centralna bajramska svečanost održana je u gazih u Srefbegovoj džami u Sarajevu. Bajram namaz je imamio i hudbu održao Rejsulu Lema Mustafa Efendija Cerić. Bajramski vaz održao je direktor gazih u medrese profesor Zijad Ljevaković. Tvojih misli božanstvenih ja ću biti sljedbenik uvijek valjani. Tvoju svetu zapovjed ću slušat, a prezirat što tvoj propis brani. Ramazanski je post bio prilika da vjernici zavire u svoju dušu i da vide koliko je spremna prihvatiti dobro, a odbaciti zlo. Ramazan je nadat je se ujedinio srca vjernika i pokazao im put kojim trebaju ići. Ne bi bilo dobro da nas krize natjeraju da sarađujemo, a imamo mnogo toga zajednika što bi trebali rješavati kako bi bilo lakše svima. za nije, veliki, zar nije više ljudski da jedni drugi olakšavamo, a ne otežavamo? Rejs Cerić je naglasio da čovječanstvo nikad više nije bilo zabrinuto za svoj opstanak kao što je danas. Građani su dužni biti lojalni državi, a država je dužna osiguravati jednakopravnost svih građana, ističe Cerić. Nedopustiv je apartheid u našem društvu i sramota je da su na dijelu njegovi brojni primjeri poput dviju škola pod jednom krovom u zemlji Koja se s pravom ponosi na hiljadu godišta, hiljadu godišnjom tradicijom su života i tolerancije. Rejs je dodao kako svaki musliman bošnjak treba biti odgovoran za drugog muslimana bošnjaka u radosti i žalosti, u imetku i neimaštini. Samo na taj način možemo reći da smo braća po vjeri i da su šahidi bosanski s nama zadovoljni. Pozvao je sve vjernike na solidarnost ističući da je veliki broj ljudi suočen sa bijedom i siromaštvom. Poziv je uputio i imućnim i savjesnim ljudima na akciju iskorenjivanja gladi i siromaštva u našem društvu. Ovogodišnji Ramazan su obilježila i srca dobrih ljudi koji su zagladne u Somali i sakup skupili oko 400 tisuća maraka, kao i mnoge domaće humane akcije da se gladni nahrane, ne zbrinuti zbrinu, te da se ne zaboravi susjed za kojega se moramo brinuti kao uvjet valjanosti svoje vjere. Bayram Šerif, Mubarek Olsun. Maraka, kao i mnoge domaće